Što se tiče košenja trave, ove godine ta akcija je počela prvog dana proleća i trajeće sve do kasne jeseni. Što se tiče promene u programu košenja trave za 2015. godinu, u odnosu na ranije godine u program su uvrštena i prigradska naselja, tačnije 14 prigradskih naselja, i tamo se ovih dana završava prvi krug košenja trave. Ranije u prigradskim naseljima su akcije bile svođene samo na inicijative mesnih zajednica i naravno uklanjanje ambrozije, a mislim da je ovim potezom da su izjednačeni građani koji žive u gradu i u prigradskim naseljima, bar kada je održavanje zelenih površina u pitanju. Tokom maja meseca radnici gradskog zelenila pokosili su travu na više od 4,5 miliona kvadratnih metara. Tome doprinosi, takvom rezultatu doprinosi i potpuno obnovljena mehanizacija naših preduzeća, kao i potpuno drugačija organizacija rada na terenu.